Ostavka prihvaćena, Scholz traži novog ministra odbrane. Nemački kancelar Olaf Scholz prihvatio je danas ostavku Christine Lambrecht na mesto ministarke odbrane, izjavio je portparol vlade, navodeći da će kancelar uskoro predložiti njenog nasljednika nemačkom predsjedniku. Upitan da li je Scholz prihvatio ostavku Lambrechtove, portparol je na konferenciji za novinare rekao da, preneo je Reuters. Naredni nemački ministar odbrane bit će objavljen sutra, objavio je dnevnik Frankfurter Allgemeine Zeitung pozivajući se na izvore iz vlade. Danas sam tražila od kancelara da me razreši dužnosti saveznog ministra odbrane, navela je Lambrecht, koja je članica Scholzove socijaldemokratske partije. Njena odluka da se povuče dolazi u trenutku kada je Njemačka pod pritiskom da odobri povećanje vojne podrške Ukrajini, a nemačke odbrambene sposobnosti dovedene su u pitanje nakon što je više tenkova Puma ostalo van upotrebe tokom nedavne vojne vežbe, navela je agencija.